Očekujemo da dosadašnji načelnik Prnjavora Darko Tomaš i naredne 4 godine obavlja ovu funkciju, rekao je ovo potpredsjednik SNSD-a Radoman Višković prilikom današnje posjete ovoj lokalnoj zajednici. Očekuje, kaže, i da Tomaš ima skupštinsku većinu zasnovanu na odbornicima SNSD-a kako bi još lakše provodio sve poslove i zadatke koje namjerava da radi. Vlada Republike Srpske bit će partner ove lokalne zajednice u narednom periodu. Želim ubjedljiv rezultat da napravi SNSD ovdje u Prnjavoru. To smo pokazali djelima i ne vidim ni jedan razlog da tako i ne bude. Kandidat za načelnika opštine Prnjavor Darko Tomaš naglašava da je uvjeren u apsolutnu pobjedu SNSD-a na predstojećim izborima i da je upravo SNSD ekipa koja u narednom periodu može uraditi još više za ovu lokalnu zajednicu, te da u ovom momentu u Prnjavoru nema alternativi. Uvjeren sam da se u Prnjavorskoj god strane se ulaze, vide rezultati našeg grada. Moja zahvalnost ljudima iz moje političke opcije, jer smo zaista uz njihovu podršku i predsjednika vlade i svih drugih uspjeli mnogo uraditi u Prnjavoru. Ono što jeste najveća podrška i pomoć ovdje Prnjavoru jeste gradnja autoputa, jeste gradnja poslovne zone, jeste 24 miliona poklonjeno zemljište vlade Republike Srpske opštini Prnjavor, iz čije prodaje mi danas možemo i da se razvijamo i da obezbjeđujemo novac za neke druge investicije. Današnjem druženju sa potpredsjednikom SNSD-a Radovanom Viškovićem prisustovali su i kandidati SNSD-a za odbornike u Skupštini opštine Prnjavor.